Nakon sednice štaba za vanredne situacije i potpisanje sporazuma o uspostavljanju procedure za prenos hitnih informacija građanima u slučaju najave ili pojave opasnosti od elementarne nepogode ili tehničko-tehnološke nesreće, sednici štaba za vanredne situacije prisustvovao je premijer Miloš Vučević. Vanredna sednica Republičkog štaba za vanredne situacije koje su prisustvovali predsednik vlade Srbije Miloš Vučević i potpredsednik vlade ministar unutrašnjih poslova Ivica Dačić održan je danas u zgradi vlade Srbije radi blagovremenog preduzimanja preventivnih i eventualno operativnih mera svim činilacima u sistemu zaštite i spasavanja, prateći situaciju sa poplavama u centralnom i istočnom delu Evrope, saopštilo je ministarstvo unutrašnjih poslova, poznatije kao MUP.